Dobrodošli u vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Posle 4 dana od juče dozvoljen je ulazak u selo Banjska na Kosovu i Metohiji, gde se u noći između subote i nedelje dogodio sukob u kojem je stradalo troje Srba i jedan Albanac. U srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji danas je treći dan žalosti. Prelazi Brnjak i Jarinje centralne Srbije ka severnoj Mitrovici i dalje su zatvoreni, dok se saobraćaj u suprotnom smeru odvija bez problema. Danas je otvoren 16. regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi koji će trajati dva dana. Od strane države i pokrajinske vlade izdvajaju se značajna sredstva za podsticaj privrede, istakao je zamenik pokrajinskog sekretara za regionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Radivoj Paroški otvarajući sajam. Govorio je o aktualnom konkursu za nabavku opreme za privredna društva, mala i srednja preduzeća za koji je opredeljeno preko 500 miliona dinara. Organizatori ove značajne manifestacije su Regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga i opština Stara Pazova, koja je jedna od ekonomski najboljih opština u Srbiji, rekao je Predrag Mujkić, direktor Regionalne privredne komore Srema, dok je predsednik opštine Đorđe Radinović naglasio da je ovo najvažniji dan za privredu u ovoj sredini. Regionalni sajam privrede traje dva dana i okuplja preko 100 izlagača iz svih oblasti privrede, kako iz Staropazovačke opštine, tako i iz cele Srbije i regiona, ali i škole. U prateće sadržaje spadaju brojna stručna predavanja, a domaćin je kompanija Transfera iz Novih Banovaca. Za posetioce sajam je otvoren od 10 do 17 časova, a ulaz je besplatan. Sutra će u svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi biti održana 33. sednica Skupštine opštine Stara Pazova sa početkom u 10 časova. Na dnevnom redu naći će se pretres predloga odluke o rebalansu budžeta opštine Stara Pazova za 2023. godinu, kao i izmene i dopune programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Čistoća, javno-komunalnog preduzeća Toplana Stara Pazova, opštinske stambene agencije Stara Pazova i javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Pred odbornicima će biti i pretres predloga odluke u izradi izmena i dopuna plana generalne regulacije naselja Krnjaševci, Novi i Stari Banovci i Banovci Dunav, kao i o promeni naziva određenih ulica u Staroj Pazovi. Na dnevnom redu su i pretres predloga izmena kadrovskog plana opštinske uprave i službe budžetske inspekcije za ovu godinu, pretres predloga rešenja o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Simeona Ranicki i upravnog odbora predškolske ustanove Poletarac. Poslednja tačka dnevnog reda rezervisana je za odbornička pitanja i odgovore. Savet Agencije za energetiku je na sednici dao saglasnost da se od 1. novembra poveća cena struje u Srbiji od 8%, saopštila je danas agencija. Kilovat sat struje za domaćinstva i male kupce od novembra će biti 10,26 dinara, a sa porezom na dodatu vrednost 14,29 dinara. Struja je prethodno u Srbiji poskupela 1. maja za 8% i trenutno njena cena iznosi 13,31 dinar po kilovat satu sa porezom. Gorivo će u Srbiji od sledećeg meseca biti skuplje za 8% zbog poskupljenja akciza, što će na pumpama povećati trenutne cene goriva za skoro 6 dinara, tvrde domaći stručnjaci. Ukazuju da ukoliko umeđu vremenu dođe do skoka cena goriva na svetskim berzama, poskupljenje bi moglo da bude i veće. Poslednjih 20 meseci država određuje cenu goriva. Slična situacija je i u zemljama regiona, ali je, na primjer, dizel u Srbiji skuplji jer je opterećen velikim državnim dažbinama koje moraju da se plate pre nego što se gorivo stavi na tržište. Sutra će bez struje od 9 do 14 časova biti potrošači u Novim Banovcima u više ulica. Tačan spisak svih ulica koje će biti bez električne energije pročitajte na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs.
Osnivač fondacije Tijana Jurić, Igor Jurić, izjavio je danas da će od 1. novembra u prvoj fazi sistema za uzbunjivanje u slučajevima nestale dece Amber Alert, koji će u Srbiji se zvati Pronađime, prilikom nestanka deteta uz nalog policije, mediji imati obavezu da istog momenta prekinu program i objave formatirani poster na kojem će se nalaziti fotografija deteta i njegovi podaci. Također će sve televizije u Srbiji imati obavezu da u prvih 8 sati svakih 30 minuta prekidaju program i objavljaju tu informaciju ili eventualno dopunjenu sa novim informacijama. Nakon 8 sati, a do isteka 48 sati, svakih sat vremena ćete morati da objavljujete tu istu informaciju ili ako se dete pronađe ranije, objavit ćete da je dete pronađeno. Infocentar gde građani mogu da dobiju sve informacije i odgovore na pitanja koje se odnose na predstojeći popis poljoprivrede počinje sa radom. Danas objavio je Republički zavod za statistiku. Zainteresovani građani će informacije i odgovore na pitanja moći da dobiju pozivom na broj 0800 444 005 svakog dana od 8 do 20 časova, a pozivi su besplatni i dostupni sa teritorije cele Srbije iz fiksne mreže Telekoma Srbije i mobilnih mreža. Popis poljoprivrede počinje u nedelju, dakle 1. oktobra, i trajeće do 15. decembra. Statistika pokazuje da su u 2022. godini od bolesti srca i krvnih sudova u Srbiji umrle 51.624 osobe. Kardiovaskularne bolesti su ubica broj 1 u svetu, uzrokujući blizu 20 miliona smrtnih slučajeva godišnje. Skrećući pažnju na važnost zdravlja ovog organa baš uoči Svetskog dana srca, Crveni krst Stara Pazova je u saradnji sa Domom zdravlja danas organizovao za sugrađane besplatno merenje krvnog pritiska i nivou šećera u krvi, a dr. Petar Jovanović, inače volonter Crvenog krsta, bio je na raspolaganju svim sugrađanima za dodatna pitanja. Ujedno je organizovana i akcija dobrovoljnog davanja krvi, a red ispred transfuziomobila, kog su ispunili pretežno mladi ljudi, obećavao je. Ova 22. akcija davanja krvi je, prema rečima zaposlenih u Crvenom krstu, prošla više nego odlično i drago im je da se odazvao veliki broj ljudi. Na platou ispred pozorišne sale u Novoj Pazovi u subotu sa početkom u 18 časova biće organizovan koncert folklornih ansambala. Učesnici dolaze iz Prijedora, Srpsko kulturno-umetničko društvo Mladen Stojanović, iz Šapca, umetnički ansambl Čivija i domaćini Kud Mladosta. U programu će se predstaviti igrači prvih ansambala kao i veterani. Ovo je jedan u nizu programa u godini kada Novopazovačko društvo obeležava svoj veliki jubilej, 70 godina od osnivanja, a generalni pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova. U petak posle svežeg jutra, tokom dana pretežno sunčano i toplo. Najniža temperatura od 9 do 14, a najviše od 25 do 29 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.